ja ne bih ministrici dala nedovoljan samo zato što bi onda mogla ići na popravni. Dakle, ja želim ministrici jednu dvojku tako da ona ode iz sustava i vrati se tamo odakle je došla, a to je pripadne svojoj vlastitoj struci. Već vidimo da postoji sam problem oko sektora obrazovanja unutar vladajuće koalicije koja je sama odlučila pak to prepustiti jednoj minornoj stranci bez političkog legitimiteta. Kako bi onda možete opravdati da itko više glasuje za HDZ? Pa nažalost, djelomično ste naravno u pravu. U trenutku kada Most je iskoristio svoje demokratsko pravo, a to je da glasuje drugačije od ostatka vlade i time pokazao da glasovanje nije puki performativ, što nam očito želi poručiti sam predsjednik vlade, on je bio izbačen iz te iste vlade. Dakle, to je taj trenutak kada se premijer Plenković prvi puta zaista ozbiljno i otvoreno narugao demokraciji. HDZ nije htio testirati svoj legitimitet javno, pa se odlučio na tu sramnu koaliciju s HNS. Online sveučilište u Cambridgeu je već sada najavila da će cijela iduća godina biti online bez jasnog znanja o tome kakva nas epidemiološka situacija očekuje. Postoji mogućnost da će se cijela ova situacija iskoristiti općenito da bi se nastava prebacila online. Kritički znači da nećemo tek tako pristajati na te procese. Dok mi ne pronađemo ili ne napravimo nekakav pravedan sustav vrednovanja, svi trebaju dobiti svoje povišice. Upravo ovime pokazujemo koliko podcjenjujemo naše nastavnike. Činjenica da su oni insistirali na koeficijentima pokazuje da je njima od same financijske koristi bitnije njihovo dostojanstvo. Jedan od stupova našeg programa odgojno-obrazovnog programa upravo se sastoji u poboljšanju materijalnih uvjeta koji su prioritet. Mi ne možemo biti u situaciji kao što smo sada, da nabavljamo poluispravne tablete koji će biti dostupni svima, a da djeca nemaju pravo jesti kvalitetne obroke. Baš zato Most nezavisnih lista.